Bogat muzički program Vrnčane i goste očekuje od večeras pa do kraja meseca. Večeras na Olimpijskom bazenu počinje dvodnevna žurka. Party Week, večeras u 20 časova, grupa Hurricane nastupa, 500 dinara ulaz. Sutra su Foxy Surreal, 800 dinara ulaz. Tu će nastupati naši DJ-evi iz Kraljeva, Nemanja Dašić, Taz iz Beograda, Cvele iz Kruševca, bit će nezaboravna žurka. Do koliko traje žurka? Do 1, 2, 3? Do 1 ujutru, nemam potrebe dalje. Ovo je peti put da se Party Week organizuje u Vrnjačkoj banji. Muzička gostovanja se ne završavaju sa žurkama na bazenu. Ove subote u White klubu nastupit će pevačica prepoznatljive kose Indira Radić, dok će posljednji avgustovski dan ispratiti najveća domaća teenage zvezda Breskvica.